U organizaciji plivačkog kluba Proleter Jugo Remedija iz Zrenjanina u ovom gradu je proteklog vikenda održan memorijal Miloš Popov. Uz učešće 289 plivača iz ukupno 31 kluba nastupili su i valjevski plivači iz plivačkog kluba Valis. Njih sedmoro su plivali i ostvarili dobre rezultate. Evo iz spiska imena plivača koji su nastupili u Zrenjaninu, to su Nikolić Marija, Marković Lazar, Živković Nemanja, Eva Đurica, Zimonjić Stefan, Jovanović Dimitrije i Petronijević Vanja. Svi oni, predvođeni trenerom Vladimirom Boškovićem, su stekli značajno iskustvo i popravili lična vremena. Narednog vikenda na programu su dva takmičenja, tačnije 12. i 13. decembra u Sportskom centru Vračar u Beogradu. U organizaciji plivačkog kluba Vračar biće održan 17. miting mladih plivača Vračar 2008, a 13. i 14. decembra u Zenici se održava internacionalni plivački miting Orka 2008, čiji je organizator plivački klub Zenica Železara Zenica. Naravno, na ovim takmičenjima nastupit će i plivači Valisa.